Grad Požarevac u partnerstvu sa opštinom Anina iz Rumunije uspešno je realizovao projekat Kultura bez granice u okviru programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Projekat je fokusiran na afirmaciju kulturnih vrednosti u društvu kao i cirkulaciju umetničkih i kulturnih dela i proizvoda. Rezultati ovog uspešno realizovanog projekta predstavljeni su u svečanim salonima gradskog zdanja uz prisustvo gostiju iz Rumunije, partnera na projektu, kao i prisustvo predstavnika lokalne samouprave i mnogobrojnih udruženja koji su učestvovali u realizaciji projekta u proteklih godinu dana. Projekat Kultura bez granica smo uspešno realizovali sa našim partnerom, opština Anina iz Rumunije. Prvi put smo sarađivali na ovom projektu prekogranične saradnje, ali s obzirom da smo uspešno ispunili zadate ciljeve, ne sumnjam da ćemo saradnju i nastaviti. Kako preko realizacije nekih budućih projekata, tako i kroz dalju razmenu kulturnih sadržaja. Obe opštine partnera su imali ideju, a i potrebu da na neki način obogate turističku ponudu, ožive tradiciju i omoguće talentovanim pojedincima da njihove rukotvorine dođu do izražaja. Ovaj projekat je to i omogućio. Bilo je preko 150 učesnika za ovu godinu i po dana, predstavnika kulturno-umetničkih društava, muzičkih i plesnih udruženja i naravno talentovanih pojedinaca. U okviru projekta smo za grad Požarevac kupili balon halu i binu, koje će se najpre koristiti u svrhu jačanja turizma. Ukupna vrednost projekta je preko pola miliona evra, koji je uspostavio nove odnose u oblasti kulture i stvorio uslove za novi kulturni ambijent i ponudu. Projekat je promovisao kreativnost i međunarodno širenje kulture, transfer vještine i znanja, mobilnost umetnika i cirkulaciju umetničkih i kulturnih dela i proizvoda, a kroz organizaciju godišnjih kulturnih događaja stvorio i mrežu kulturnih udruženja i institucije sa obe strane. Organizovanje multikulturalnih festivala je obezbedilo neophodan podsticaj lokalnim udruženjima i svim zainteresovanim subjektima u sektoru turizma. Koliko je ovaj projekat donao dobrobiti rumunskim partnerima i samoj opštini Anina, prisutnim gostima prezentovao je Fabian Ene, predstavnik opštine Anina i partner na ovom projektu. First of all, together with the city of Požarevac. Pre svega, zajedno sa gradom Požarevce, mi smo razvili puno novih kulturno-umetničkih aktivnosti koje su doprinele povećanju broja posetilaca u našoj opštini tokom ovih zajedničkih festivala. Kulturnom razmenom smo otkrili da postoji dosta sličnosti, bilo u pogledu tradicije i kulture, bilo u pogledu rešavanja problema u implementacionom periodu, tako što smo nalazili zajednička rešenja. Kroz implementaciju ovog projekta naša opština je razvila i opremila lokaciju za kulturno-umetnički događaj. Sada smo pripremljeni da ugostimo i organizujemo više festivala sa većim brojem učesnika i uvećenim brojem gledalaca. Menadžerka projekta Danijela Tufekđić je kroz zanimljivu prezentaciju predstavila sve aktivnosti u proteklih godinu dana i naglasila da je preko 240 učesnika i u Rumuniji i Požarevcu učestvovalo u ovoj kulturnoj razmeni i realizaciji projekta. Tufekđić se ovom prilikom zahvalila svim učesnicima i projektnim timovima i predstavnicima lokalnih samouprava grada Požarevca i opštine Anina na saradnji i zalaganju da se projekat u potpunosti uspešno realizuje.